Ljubitelji sporta, dobrodošli u još jedno izdanje sportskog pregleda o sportskim dešavanjima u opštini Čajetina koje priprema redakcija portala Zlatibor Press. Košarkaši Zlatibora odigrali su u prethodnih 7 dana dve sjajne utakmice koje ih na kraju godine drže na prvom mestu u domaćem prvenstvu. U nedelju su pobedili ekipu Dinamika rezultatom 116-97 u 16. kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije i na odličan način otpočeli drugu polovinu prvenstva. Pre toga su pobedom protiv Vojvodine 87-65 osvojili prvo mesto na polovini ovog takmičenja i tako izborili plasman na finalni turnir Kupa Radivoja Koraća. Meč je većim delom bio rezultatski veoma ujednačen, ali je Zlatibor u drugom poluvremenu uspeo da dođe do dvocifrene prednosti, na šta Dinamik nije mogao da odgovori. Brojna publika u Čajetinskoj dvorani vidjela je meč pun jakih duela u visokom ritmu i napadačku košarku sa mnogo poena. Tim Strajna Nedovića je pokazao kvalitet i više napadačkih rešenja od talentovane ekipe iz Beograda, koja je držala priključak do sredine trećeg perioda. Zlatibor je ponovo imao 50% uspešnosti u šutu za 3 poena, a ubacio je i 29 poena nakon izgubljenih lopti i gostiju. Ove godine, ovi momci su neverovatni, pričamo o ekipi Dinamika prevashodno. Kako su igru prikazali večera sa ovakvom igrom i sa ovakvim procentom šuta i sa ovakvim trčanjem, ovakvom defanzivnom igrom, oni bi pobedili svaku ekipu KLS-a. Sa ovakvom igrom, u to sam ubeđen. Mi smo na drugu stranu stvarno pokazali ovo što kaže Lazar, energetski u drugom poluvremenu. Ja mislim da smo mi bili na visokom nivou i energetski i defanzivno i u prvom i u drugom poluvremenu, ali prosto su ekipa Dinamika je davala neke poene iz neverovatnih pozicija i onda su tu držali egal, čak se ismenjivali u vojstvu sa nama. Hoću da kažem da smo mi u drugom poluvremenu podigli nivo igre za jednu lestvicu gore i na kraju slavili sa 20 poena razlike, ali opet kažem, mislim da je ovo možda jedna od najtežih pobjeda i da je ekipa Dinamika odlična ekipa. Pobednički sastav je nošen trojicom igrača koji su bili pretežak zadatak za odbranu Dinamika, a najefikasniji je bio kapiten Dušan Kutlešić sa 27 poena uz 6 uhvaćenih lopti, dok su po 24 poena ubacili Nemanja Protić i LaQuinton Ross. U dobroj partiji celog tima istakao se i Filip Đuran sa 10 poena, 6 skokova i 4 asistencije, dok je Lazar Joksimović skupio 7 poena i 6 uhvaćenih lopti, a delio je duele sa saigračima iz juniorske reprezentacije. Pa, pre svega, energetski veoma teška utakmica za nas. Nakon Vojvodine imali smo kratak period i da se oporavimo i da se spremimo za utakmicu sa Dinamikom. Znali smo da je jedna mlada, sjajna ekipa koja dosta poena postiže iz tranzicije. Prvo poluvreme smo ušli, da kažem, ne toliko energetski kao što je trebalo, ali u drugom poluvremenu smo skupili redove i pobedili i potvrdili da nam je mesto na vrhu. U Dinamiku je najefikasniji bio Vuk Đorđević sa 22 poena uz 4 ubačene trojke, dok je bivši član Zlatibora Božidar Babović postigao 10 poena. Čajetinski tim se revanširao klubu sa Dorćola za ubedljiv poraz u prvom kolu šampionata. Mislim da oni isto trebaju nama da zahvale. Ja mislim da oni ne bi bili ovde da nismo na prvoj utakmici im pokazali da tu nešto neštima i onda su oni tu napravili jedne dobre izmene igrača i sada su sigurno najjači tim u zemlji. Tako da pohvali za Dinamiku što je to uradio sigurno i pohvali sigurno za Dinamik što je uradio u ovoj prvoj delu sezone i da kažemo i na ovoj utakmici. Mi smo igrali danas koliko nam je protivnik dozvolio. Zlatibor godinu završava na prvom mestu sa 11 pobjeda i 6 poraza, a takmičenje u KLS-u se nastavlja 8. januara gostovanjem Tamišu. Odbojkašice Zlatibora izgubile su od Valjeva rezultatom 3-2 na gostovanju u 11. kolu 1. B lige Srbije. Porazom posle velike borbe protiv jednog od konkurenata za ulazak u viši rang, završena je godina za čajetinske odbojkašice koje se trenutno nalaze na mestu sa kojeg se ulazi u prvu ligu. Zlatibor godinu završava sa skorom od 9 pobjeda i 2 poraza, a isti učinak imaju Vranje, Leskovac 98, dok je na prvom mestu upravo Valjevo sa 10 pobjeda i jednim porazom na polovini takmičenja. Slijedi pauza u prvoj B ligi, a igračice Stanka Brašanca će sezonu nastaviti krajem januara utakmicom protiv Radničkog na domaćem terenu.
Futsaleri Zlatibora odigrali su prijateljsku utakmicu sa ekipom Solunca u dvorani turističko-rekreativnog kompleksa Zlatibor. Ekipa iz Barajeva pobedila je rezultatom 8-4. A u nedjelju 2. januara od 17 časova također u dvorani na Zlatiboru održat će se profi bokserska revija Zlatibor Boxing Night u organizaciji Bokserskog saveza Srbije. Članovi smučarskog kluba Zlatibor rade na pripremama za novu sezonu takmičenja u nordijskom skijanju i bijatlonu. Treninge sprovode kako na domaćem terenu, tako i u inostranstvu. Mlada Emilija Bučić će dobre rezultate iz mlađih uzrasnih kategorija pokušati da prenese i na takmičenje u seniorskoj konkurenciji. Kako bi se što bolje snašla, boravila je na trening kampovima u Italiji zajedno sa klupskim drugovima Milošem i Nikolom Đorđevićem i Isidorom Ćupović. Članovi biatlon reprezentacije Srbije su trenirali i takmičili se u Val de Fieme i Martelu, a imali su i neposredan kontakt sa najboljim takmičarima sveta. Na kampu u Martelu sam imala priliku da treniram sa olimpijskom šampionkom Laurom Dalmar. Ona mi je prenela neka svoja iskustva sa trka i tehniku i tako da sam popravila ja svoju tehniku. Mnogo je lepo gore za treniranje, strelište i staza i celokupna organizacija, sve je bez ikakvih mana i baš je onako lepo trenirati gore. Trener u smučarskom klubu Zlatibor Radosav Jelisijević je i pomoćni trener u reprezentaciji Srbije u bijatlonu i nordijskom skijanju. Reprezentativci sa Zlatibora će u januaru nastupati na trkama Balkan Kupa, od kojih će jedna po tradiciji biti na Zlatiboru, a takmičit će se i u Sloveniji i u Austriji. Centralni događaj za reprezentaciju u novoj sezoni bit će nastup Anje Ilić iz smučarskog kluba Zvezda na zimskim olimpijskim igrama u Pekingu koje počinju 4. februara. To nam znači zato što ova deca koja treniraju imaju neki cilj da ostvare, kao što je Anja ostvarila odlazak na olimpijadu, što je san svakog sportista. Vide da je to realno, da može se uradi, tako da će im biti dobar postrek da treniraju dalje. Nordijci i biatlonci su otputovali na Kopaonik na nastavak priprema, a iz smučarskog kluba Zlatibor, u kojem pored Jelisijevića kao trener radi Emilija Stanković, pozivaju zainteresovanu decu da se priključe treninzima. A u ovoj dvorani odigran je posljednji vikend Đak Sport Lige budućih šampiona u 2021. godini, jer će uslediti pauza do druge polovine januara. Šesti vikend Đak Sport Lige budućih šampiona održan je u sportskoj dvorani u Čajetini i u subotu je odigrano 10 utakmica, a postignuti su sljedeći rezultati. Godište 2009, Zlatar Crvena Zvezda 0-3, Zlatar Mladost 2-3, Mladost Crvena Zvezda 2-2. Godište 2010, Zlatar Crvena Zvezda 1-4, Zlatar Mladost 1-5, Mladost Crvena Zvezda 1-0. Godište 2011, Zlatar Čajetina 2-3, Zlatar Mladost 0-1. Godište 2013, Zlatar Crvena Zvezda 0-1, Zlatar Čajetina 3-1. Pored domaće Čajetine i Užičke Crvene Zvezde, najviše mečeva minulog vikenda odigrali su mališani iz ekipa Zlatara iz Nove Varoši i Mladosti iz Lučana. Pa, sigurno, prvo zbog perioda negdje prelaznog zima, gdje mi tu fudbalski nazivamo neki mrtav period, jako je značajno da deca nastave svoje aktivnosti negdje bez nekog prekida, kroz treninge i naravno gdje je značajno da neki dopunski sadržaj bude i ova zimska liga koja je fenomenalno organizovana, fenomenalno vođena i organizacioni onako sa svim tim logistikom, i mislim da je ovo sjajan potez. Što se tiče vašeg kluba, sa koliko selekcija se takmičete, kako su vam neki rezultati, što ove sezone, što u nekim ranijim sezonama u Ligi budućih šampiona? Mi smo ovdje u Čajetini na zimskoj ligi, takmičimo se sa 2009. 2010. 2011. 2013. godištem. Negdje rezultat nije primaran, koliko što sam rekao malo pre, negdje taj neprekidan niz i treninga i utakmica da bude i dopunjen u tom nekom zimskom periodu, rezultat u drugom planu, pre svega negdje nešto što treniramo, da primenjujemo, da se družimo, i to je to. Koliko trenirate fudbal i zašto ste počeli baš fudbal da trenirate? Pa ja fudbal treniram zato što mi treba brzina, pa zato.
Ja igram fudbal od malena i sviđa mi se sport. Ko su vam omiljeni igrači i za koga navijate? Ronaldo, Partizan. Zvezda, Borjan. Šta su vam neki ciljevi u fudbalu? Da postanem najbolji fudbaler na svijetu. Pa ja isto. Počeli da trenirate i zašto? Baš fudbal. Ja sam krenuo svoje 4. godine treniram fudbal zato je to dobar sport. Ja sam počeo 6. godine zato što mi se sviđao. Ja volim tvoj sport od malena i mnogo je dobar i ja želim da ga igram dokad porastim. Koji vam je omiljeni igrač i za koga navijate? Dušan Vlaković i navijam za Partizan. Crvena zvezda Borjan. Partizan Ronaldo. Šta su vam neki ciljevi, šta želite da postignete u fudbalu? Pa da budem odličan fudbaler. Da budem isto. Da budem najbolji fudbaler na svijetu. Koju neku utakmicu pamtite koju ste igrali ili koju ste gledali? Kad sam igrao za 7. godište protiv Partizana, kad sam dao gol glavom. Kad sam bio u Požegi pa igrao protiv Sloge i dao gol. Kad smo igrali protiv Zvezde i izgubili. U Đak Sport Ligi budućih šampiona uslijedit će pauza do 22. januara kada se nastavljaju utakmice u Čajetinskoj dvorani. 2021. godina bila je uspješna za čajetinski sport, a za posljednje izdanje sportskog pregleda u ovoj godini izdvojili smo najupečatljivije momente iz sportskog života opštine. Drugi put u istoriji Čajetina će imati predstavnika na zimskim olimpijskim igrama. Posle Branke Kuzeljević i Torina 2006. godine, Anja Ilić je ostvarila olimpijsku normu na memorijalu Vladimir Šipčić koji je održan na Zlatiboru, a sa sestrom i selektorkom Minom Ilić je tokom jeseni i zime nastavila pripreme za najveću zimsku smotru sportista koja počinje u Pekingu 4. februara. Smučarski klub Zvezda je ponovo osvojio priznanje najboljeg kluba u Srbiji i potvrdio dominaciju iz prethodnih sezona. Klub Anje Ilić je sa smučarskim klubom Zlatibor doveo opštinu Čajetina do nadmoćne pozicije u srpskom skijanju. Takmičiti se protiv Partizana i Crvene zvezde je trenutno najveće dostignuće za srpske klubove, a upravo je to ostvario fudbalski klub Zlatibor. Debitantski nastup u elitnom rangu popularni Zlatiborac je završio sa 29 bodova iz 38 utakmica, odnosno 7 pobjeda i 8 remija, što nije bilo dovoljno za opstanak. Iako je klub ispao iz lige, nekoliko igrača je zaradilo angažman u Superligi poput najboljeg strelca Stefana Vukića i kapitena Milana Jezdimirovića. Povratak u prvu ligu za FK Zlatibor bio je neka vrsta otrežnjenja i doveo je do promjena u igračkom kadru. Jedno od letošnjih pojačanja bio je i mladi napadač Luka Čumić koji je promijenio nekoliko klubova za kratko vrijeme, a poreklom je sa Zlatibora. Nagoveštavao je svoj potencijal tokom jeseni da bi bljesnuo u posljednjoj utakmici prvog dela prvenstva kada je dao 4 gola ekipi Kabela u ubedljivoj pobjedi 7-0. U prvih 5 rangova srpskog fudbala posljednji tim koji je primio gol od početka sezone je FK Čajetina. Odolevala je odbrana ekipe Darka Vidića do 25. septembra, a kao najbolji defanzivni tim Zlatiborske okružne lige su kandidat za ulazak u zonski rang. Čajetinci su posle jesenjeg dela na drugom mjestu u svojoj grupi sa 26 bodova, a u prolećni deo će ući sa novom garniturom dresova. Plasman u regionalno takmičenje košarkaša Zlatibora prošle sezone bio je rezultatski uspjeh, ali i novi izazov. Klub i opština Čajetina su i u 2021. godini prepoznati kao dobri partneri i organizatori od strane uprave lige, pa je tekuća ABA 2 sezona otvorena turnirom u dvorani turističko-rekreativnog kompleksa Zlatibor, gdje su i postavljeni standardi za naredne domaćine. Plasman u četvrtfinale ABA 2 lige u konkurenciji jugoslovenskih klubova je najveći uspjeh za košarkaški klub Zlatibor u istoriji. Ekipa Strajna Nedovića je četvrti put uzastopno igrala Superligu i ugostila šampiona Crvenu zvezdu. Predvođen lokalnim kapitenom Dušanom Kutlešićem, tim je godinu završio na prvom mjestu KLS-a, čime je izboren plasman na kup Radivoja Koraća.
Nakon slabijeg početka sezone, KK Zlatibor je napravio nekoliko promjena u igračkom sastavu, koje su se vrlo brzo pokazale kao ispravne. Koliko je napadačka igra napredovala videlo se na utakmici protiv Metalca, kada je postavljen rekord Košarkaške lige Srbije sa čak 24 ubačene trojke, a rešetali su Ros, Đuran, Grubelić, Čabrilo, Tadić, Jovanović i Kutlešić. Centar Zlatibora Lazar Joksimović letos je bio član juniorske reprezentacije Srbije na svjetskom prvenstvu u Letoniji, gdje je igrao sa i protiv najvećih talenata sveta. Odbojkašice Zlatibora su u 2021. godini odigrale 11 utakmica na domaćem terenu u prvoj B ligi, od čega su pobedile u 10. U finišu prošle sezone malo falilo za plasman u viši rang, nakon čega je uslijedila duga pauza od marta do oktobra, pa je klub imao vremena da se pripremi za novu sezonu. Ona je otvorena pobjedama u drugostepenom kupu koje se donele plasman u glavni žreb i meč protiv superligaša. Sve to bilo dodatni motiv da Zlatibor odigra polusezonu sa samo 2 poraza i trenutno ekipa Stanka Brašanca na mestu koje vodi u prvu ligu sa skorom 9-2. Klub malog fudbala Zlatibor je trenutno u najuspješnijoj sezoni od osnivanja, a dobra jesen je krunisana futsal spektaklom u Čajetini. U okviru Kupa Zapadne Srbije Zlatibor je odmerio snage sa jednim od najboljih klubova u državi, Loznicom. Iako je poražen sa 6-3, ostavio je veoma dobar utisak. Da će imati uspješnu polusezonu, KMF Zlatibor je najavio osvajanjem veoma jakog međunarodnog turnira u Ugljeviku u konkurenciji prvoligaških ekipa i nekadašnjih futsal reprezentativaca. Podstrek je pretvoren u trenutno drugu poziciju na tabeli regionalne lige Zapad sa ambicijom da se na proljeće napadne ulazak u viši rang. Automobilsko sportsko udruženje Zlatibor nekoliko sezona unazad gradi svoju reputaciju učešćem i organizacijom takmičenja, a letos su prvi put bili domaćini Brdske trke, koja je jedno od najzahtevnijih automoto nadmetanja u državi, za što su ASU Zlatibor i Vladimir Mirčić dobili pohvale. Planinarski klub Tornik je i ove godine imao nekoliko uspješnih poduhvata, među kojima je osvajanje najvišeg vrha Balkana Musala, a klub je organizovao i takmičenja kao što je Gold Trail trka, a diplomu za najaktivnijeg člana dobio je Oliver Novako. Tereni sportskog centra Čajetina i hotela Palisad i minulog leta su po tradiciji bili baza za mnoge fudbalske klubove, a 2021. godina je bila rekordna po broju utakmica i ekipa koje su na Zlatiboru sprovele letnje pripreme. Preko 150 pripremnih mečeva je letos odigrano na Zlatiboru, što je jedinstven slučaj u Srbiji. Povratak Željka Obradovića na klupu košarkaša Partizana privukao je veliku pažnju sportske javnosti, ne samo u Srbiji. Najtrofejniji evropski trener je crno-beli tim doveo na pripreme na Zlatibor, a prvu test utakmicu imao je u Čajetini protiv ekipe Zlatibora. Tereni sportskog centra Čajetina ugostili su najveće talente iz zemalja regiona u fudbalu i košarci. Najprije na kupu prijateljstva koju su osvojili omladinci Crvene zvezde, a potom i na finalnom turniru juniorske ABA lige koji je pripao košarkašima Mege. Liga budućih šampiona je najmasovnije fudbalsko takmičenje za najmlađe uzraste, a sama završnica je prošlog leta održana na Švajcariji. Osim finala za najbolje klubove, jesenas je počeo prvi deo takmičenja koji će se do marta održavati u sportskoj dvorani u Čajetini. Ženska košarkaška reprezentacija Srbije ponovo imala sjajno leto sa osvojenom titulom prvaka Evrope i polufinalom olimpijskih igara. Na uspješan pohod ekipa Marine Marković je ponovo krenula iz turističko-rekreativnog kompleksa Zlatibor, gdje je sprovela bazične pripreme. Sportske igre mladih se posljednjih nekoliko godina održavaju na Zlatiboru, a letos je prvi put održano celo državno finale u ovom jedinstvenom i masovnom sportskom poduhvatu koje obuhvata zemlje regiona. Jubilarni 10. Međunarodni festival sportskog filma ponovo je okupio poznate ličnosti kao što su Dino Rađa, Razija Mujanović, Ivan Gudelj, Vesna Čitaković-Đurišić, Lazar Ristovski, a za najbolji film proglašeno ostvarenje Igra mog života o Bori Stankoviću. Fudbalski internacionalci iz opštine Čajetina imali su dobre učinke, a Bogdan Planić je osvojio titulu šampiona sa Makabijem iz Haife i krunisao odličnu sezonu u izraelskom velikanu. Trener Milovan Rajevac vratio se na klupu Gane i na dobrom je putu da se plasira na svjetsko prvenstvo. Bilo je to sve za ovo izdanje sportskog pregleda. Vidimo se ponovo za 7 dana u novoj godini u kojoj vam želimo sve najbolje, a sportistima mnogo uspjeha na njihovim borilištima.